Izložba Miroslavljevo jevanđelje božansko nadahnuće otvorena je u svečanoj sali opštine Voždovac u okviru manifestacije Dani evropske baštine. Izložba predstavlja najvrednije srpsko pokretno dobro koje oslikava jedinstvenu simboliku inicijala rukopisa i svedoči o širokom obrazovanju srpskih srednjovekovnih iluminatora. Zlatni faksimil Miroslavljevog jevanđelja predstavlja najverniju kopiju originala i prvi je u svetu koji ima vernu reprodukciju oslikavanja u zlatu. Nakon što je predstavljen u Muzeju ruskih ikona u Moskvi, postao je deo stalne postavke u tvrđavi Golubački grad. U opštini Voždovac u naredne 2 nedelje Beograđani mogu da pogledaju komplet koji čine faksimil, prateće knjige, postamenti i zaštitni kovčeg. Danas mi Voždovačani imamo čast da imamo izložbu Miroslavljevog jevanđelja, najznačajnijeg srpskog ćiriličnog prvog rukopisa zapravo na ćirilici. Dakle, svetska izložba u opštini Voždovac i otvorena je do 15. oktobra od 8 do 16 sati, a po potrebi produžit ćemo i radno vreme. Otvorene za sve građane i sve zainteresovane, a izuzetno smo ponosni i želimo i još više da radimo na očuvanju kulturne i istorijske baštine. Posebno mi Voždovčani ponosni smo jer sa Voždovca je i Vasa Čarapić i Vojvoda Stepa, ovde živjela i Milunka Savić, gde mi imamo posebnu obavezu, posebnu moralnu obavezu da mnogo više vodimo računa o tome. Dakle, u svečanoj sali opštine Voždovac, Ustaničko 53, pozivamo sve da pogledaju ovaj rukopis. U njegovoj izradi učestvovali su razvojni timovi najvećih svetskih proizvođača štamparskih mašina, proizvođači specijalnih papira, najbolji knjigovesci, restauratori srednjovekovnih rukopisa, šefovi rukopisnih odeljenja evropskih biblioteka, kao i 300 naučnika iz svih krajeva sveta.